Kenan Tahirović, učesnik Zadruge 4, ubrzo po ulasku u reality je uplovio u vezu sa pevačicom Rijaldom Karahasanović, a njihova veza je uvijek bila pod lupom javnosti. Međutim, Rijalda i Kenan su u prethodne večeri odlučili da stave tačku na svoju ljubav i nastave dalje kao jedinke, a na tu temu oglasio se i Kenan, brat Edin. Pa iskreno, ja sam neko ko na slične situacije gleda sasvim pragmatično i smatram da je nakon svih ovih scena najpametnija stvar da njih dvoje stave tačku na ovu vezu i rastave se na jedan fin i kulturan način, te tako ostanu u lepim odnosima, rekao je on, pa potom dodao. Pokušali su, potrudili se koliko su mogli i koliko je to u stvari moguće u uslovima u kojima se nalaze i očigledno je da imaju različita gledanja na sve. Nažalost, kada neka kvazi savjetovanje od strane ljudi unutra, koji su po mom mišljenju apsolutno amputirani od osjećaja, uspevaju njima da utiču na viziju neku kako bi jedna zdrava veza trebala da funkcioniše, onda tu zaista nema više šta da se pokušava, rekao je Kenanov brat.